Premijer u poseti Kosovu i Metohiji. Noćas bačena bomba u Zubinom potoku. Vučić poručio, ništa od priznanja Kosova i ne damo Gazivode. Ministar Stefanović odgovara na nove pretnje suseda. Hrvatska da vodi računa o Srbima. Sledeće nedelje sunčano i toplo. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi danas na Kosovu i Metohiji uprkos noćašnjem terorističkom aktu kada je na halu u Zubinom potoku, u kojoj je bilo predviđeno njegovo obraćanje danas, bačena bomba i ispaljen rafal iz automatskog oružja. Srećom, tom prilikom niko nije povređen, ali je pričinjena materijalna šteta. Vučić je izjavio da nije impresioniran napadom trojice junaka na halu u Zubinom potoku usred noći u trenutku kada je tamo nekoliko ljudi radilo na postavljanju bine. Šta je u glavi tih ljudi? Šta je u glavi tih ljudi? Osim što su mogli da pobiju neke nevine ljude, ajde ako su, pucaju mene ako nešto hoćeš, ako imaš takvu nameru. Što pucaš u ljude koji ti ni za šta nisu krivi da bi pokazao kakav odnos imaš prema meni, tako da nemam problem sa tim. Nisam fasciniran njihovom hrabrošću, znate, u tri noću uzmeš pa bacaš bombe i pucaš iz automatskog oružja, ali neka im je na čast. On je potvrdio danas da su bombu na sportsku halu bacili Srbi i poručio im je da će se boriti i za njih i za njihove porodice, te da im želi da budu srećni i zadovoljni nego danas. Premijer Aleksandar Vučić posetio je danas prepodne manastir Banjska kod Zvečana, gde je razgovarao sa episkopom Raško-Prizrenskim Teodosijem i igumanom manastira Danilom. Premijer je na svom Twitter nalogu napisao da je zahvalan vladiki Teodosiju i igumanu manastira Danilu na trudu da obnove jedan od naših najlepših manastira. Vučić je u Banjskoj obišao novi konak u izgradnji. Manastir Banjska je zadužbina kralja Stefana Milutina, izgrađen od 1312. do 1316. kao mauzolej i grobna crkva tog vladara. Kako bi sprečilo iseljavanje srpskog stanovništva, Kancelarija za Kosovo i Metohiju je pokrenula obnovu banjskog kompleksa pod novim nazivom Rajska banja. Premijer je u Kosovskoj Mitrovici obišao i zdravstveni centar gde se otvaraju nove prostorije odeljenja onkologije koje je finansirala vlada Republike Srbije i pušta u rad skener koji je također donacija vlade Srbije. Vučić je na pitanje novinara kako komentariš izjavu kosovskog premijera Ise Mustafe da ne želi da razgovara sa Beogradom o državnoj imovini na Kosovu i Metohiji, rekao da Srbija želi da razgovara i da je rezultat razgovora i dogovora uvek bolji od jednostranih odluka. Na pitanje kada će biti formirana zajednica srpskih opština, Vučić je odgovorio da je važno da se ispoštuje briselski sporazum, čijih 6 od 15 tačaka se odnosi na zajednicu srpskih opština. Istakavši da veruje da će Priština ispuniti svoje obaveze, premijer je podsjetio da je na briselski sporazum i druge dogovore stavljen potpis kosovskih zvaničnika. Premijer Srbije je poručio i da neće biti ništa od priznanja Kosova kada je reč o stavu Beograda. Odgovarajući na pitanje albanskih novinara kada će doći u zvaničnu posetu Prištini, Vučić je konstatovao da mu isto pitanje svaki put postave, aludirajući na to kada će Srbija da prizna Kosovo. Srpski premijer obilazi različite delove Kosova. Ponovo će obići manastir u Gračanici, Laplje selo, Kosovo polje, razgovaraću sa ljudima. Uvijek se spreman da razgovaram i sa Albancima, rekao je Vučić. Premijer Srbije poručio je danas, obilazeći jezero Gazivode, da država Srbija ne može i neće da odustane od nečeg što je kao taj hidrosistem od strateškog značaja za opstanak Srba na severu Kosova i Metohije. Vučić je podsjetio da je albanskoj strani nuđeno više vrsta dogovora koji ne bi značili puno uzimanje ili otimanje Gazivode iz srpskih ruku. Istovremeno je izrazio žaljenje što takve dogovore prištinska strana do sada nije želela da prihvati. Ali ono što je naša pozicija, to je da mi od tako važnog i tako značajnog strateškog resursa ne možemo da odustanemo. Uvek smo spremni da isporučujemo vodu albanskoj strani, nikakvih problema sa tim nismo imali do sada, nećemo da imamo u budućnosti, ali ne možete nešto što je gradila država Srbija i nešto što je narod odavde i čuvao i gradio i na tome radio da oduzimate tako što ćete
jednim potpisom da dogovorite ili zato što je neko smislio da to pripada njemu, a da za to nema nikakvog pravnog osnova. Hrvatska umjesto što dodatno uslovljava put Srbije ka Evropskoj uniji, trebalo bi da povede računa o srpskoj manjini u toj državi, kao što to čini Srbija, kada je reč o bilo kom manjinskom narodu, rekao je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, povodom izjave šefa diplomatije Hrvatske Mira Kovača da promjena zakona o ratnim zločinima i državno sporazumna prava za hrvatsku manjinu budu uslovi za zaključenje pregovora sa Srbijom, rekao da bi voleo kada bi druge zemlje, pogotovo članice EU, postigle standarde koje prema manjinama primenjuje Srbija. Neka oni vode računa o srpskom narodu u Hrvatskoj, mi ćemo voditi računa o svakom narodu, svakoj nacionalnoj manjini u Srbiji, kao što to i činimo, rekao je Stefanović. Prvi čovjek srpske policije je podsjetio da postoje izbori za savete nacionalnih manjina, čega nema ni u jednoj drugoj državi u regionu. Nema ni jedne primjedbe kod nas da pripadnici nacionalnih manjina nemaju ista prava kao i većinski narod, rekao je Stefanović. Srbija će voditi računa o interesima svog naroda i interesima svih država u regionu, ukazuje ministar. On je ponovio da je politika Srbije da u saradnji sa ključnim partnerima u EU pronalazi rješenja koja mogu da povedu Srbiju brže u Evropsku uniju. Privatizacija PKB-a nije sporna kao proces, a u narednom periodu donećemo odluku o modelu privatizacije u saradnji sa gradom Beogradom, najavio je ministar privrede Željko Sertić. U narednom kraćem periodu donećemo odluku o modelu privatizacije tog preduzeća, budući da prvi poziv koji je objavljen nije uspio jer nije bilo zainteresovanih, rekao je Sertić Tanjugu. Ministar je ukazao na to da su sve procjene firmi i pojedinaca bile da je kompanija precijenjena i da cena koja je postavljena na prvom tenderu ne odgovara stanju na tržištu, što može, kako je naveo, da predstavlja izazov za investitora. PKB-u su potrebne znatne investicije kako bi se proizvodnja nastavila i osavremenila, istakao je Sertić. Policija je našla telo pevačice Granda Jelene Marijanović, koja je juče nestala u Borči, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Nestanak Jelene Krasmanović, udate Marijanović, prijavljen je juče, pošto se posle 15 časova nije vratila sa trčanja na nasipu u Borči. Nestanak je prijavio njen suprug, koji je sa njom i ćerkom bio na nasipu, pre nego što je Jelena otišla na trčanje, kada joj se gubi svaki trag. Ministarstvo unutrašnjih poslova Hrvatske odlučilo je nakon oslobađajuće presude lideru radikala u Haškom tribunalu da mu zabrani ulazak u tu zemlju u narednih 20 godina, piše zagrebački Jutarnji list. List naime podsjeća da stranci po zakonu mogu ući u Hrvatsku jedino pod uslovom da ne predstavljaju pretnju za javni poredak i bezbednost. 20-godišnja zabrana ulaska Šešelju u Hrvatsku je doneta, piše ovaj zagrebački dnevnik, na osnovu zakona o strancima. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će sutra biti sunčano i toplo uz slab i umeren vetar južnih pravaca. Jutarnja temperatura bit će od 5 do 12 stepeni, a najviša dnevna od 22 do 27 stepeni. U Beogradu se također očekuje slično vreme, sunčano i toplo, vetar slab i umeren južnih pravaca. Jutarnja temperatura oko 10, a najviša dnevna 26 stepeni, saopštio je Hidrometeorološki zavod. Prema prognozi za narednih 7 dana u Srbiji se očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme sa maksimalnom temperaturom u većini mesta od 24 do 28 stepeni.